SBS, a world of difference. You're with SBS Serbian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS na srpskom, na mobilnom, na internetu i na radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje sa koje danas emitujemo program na srpskom jeziku. Ovim izražavamo poštovanje prema narodu Vurundjeri, Voj Vurung, pripadnicima nacije Kulin i njihovim prošlim i sadašnjim starešinama. Takođe odajemo priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje iz svih aboriđanskih naroda i naroda sa ostrva iz Toresovog Moreuza, na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan, dragi slušaoci. Danas je četvrtak, 31. oktobar 2024. godine. Ja sam Zoran Subić. U današnjem programu niz zanimljivih i aktualnih tema. Revizija načina na koji su australijske vlade reagovale na pandemiju COVID-19 otkrila je značajnu eroziju poverenja građana u zvaničnike i australijski zdravstveni sistem. O tome odmah posle pregleda vesti. Beloruski disident Andrej Gnjot već godinu dana, otkako je uhapšen u Srbiji, živi u strahu da bi mogao biti izručen režimu u Minsku, za koji je uveren da će ga ubiti. A njegov slučaj uznemirio je mnoge svetske i srpske javne ličnosti, opširnije o tome Mija Nikolić. Upravo objavljeni izveštaj o klimi za 2024. pokazuje kontinuirani alarmantni trend porasta temperature i uticaja klimatskih promena širom Australije i upozorava da će cena prilagođavanja na stalne klimatske promene, ako se ne preduzme hitna akcija, nastaviti da raste. U Jugoslovenskoj kinoteci u Beogradu otvoren legat Danila Bate Stojkovića. Time je obeleženo 90 godina od rođenja ovog velikana srpskog glumišta, javlja Hranislav Nikolić. Ostanite sa nama do 16 časova, sledi pregled vesti. Uprkos naslovima da inflacija opada na ciljani nivo Rezervne banke Australije od 2 do 3%, mogućnost smanjenja kamatnih stopa je odložena do najmanje februara. U razornim poplavama koje su zahvatile jugoistočne delove Španije, stradalo je najmanje 95 osoba. Naim Kasem izabran je za novog vođu Hezbolaha, saopštila je talibanska militantna grupa i kaže da je primirje jedini način da se obezbedi povratak talaca pod prihvatljivim uslovima. Uprkos naslovima da inflacija opada na ciljani nivo Rezervne banke Australije od 2 do 3%, mogućnost smanjenja kamatnih stopa je odložena do najmanje februara. Commonwealth banka je jedina od četiri velike banke koja je prognozirala smanjenje kamatne stope do kraja godine. Prošle nedelje, guverner Rezervne banke Michelle Bullock je rekla da će biti potrebna godina ili dve pre nego što inflacija bude na održivom nivou koji odbor ima za cilj. Glavni ekonomista KPMG-a Brendan Ryan je rekao za SBS da kaže da u osnovi stepen inflacije pokazuje da pritisci inflacije i dalje postoje. Inflacija, ako inflacija u osnovi dalje stoji oko 3,5%, čak i to možda ne bi bilo dovoljno za Rezervnu banku da smanji kamatnu stopu u februaru. Rizik je da će možda uzeti malo duže vremena nego ranije sledeće godine. Možda bude sredinom sledeće godine, ali stvarno zavisi od procenta inflacije. Premijer Anthony Albanese je ponovio da nije nikada zvao bivšeg Qantasovog generalnog menadžera Alana Joyce-a kako bi dobio nadogradnju klase sedišta na letovima. U izjavi od sinoć, portparol za gospodina Albanese kaže da su sva njegova putovanja prikladno prijavljena. Gospodin Albanese je bio pod pritiskom zbog njegovog ličnog odnosa sa gospodinom Joyce-om, nakon što je bivši kolumnista novine Nine, Joy Aston, tvrdio u njegovoj novoj knjizi da je gospodin Albanese dobio 22 nadogradnje klase na Qantasovim letovima. Opozicioni lider Peter Dutton je optužio gospodina Albanese za kršenje ministarskih standarda. Strateški stručnjaci pozdravljaju investiciju federalne vlade u projektile dugačkog dometa, ali postavljaju pitanje vremenskog roka. Ministar odbrambene industrije
Pat Conroy je objavio da će Australija da poveća zalihe projektila dugačkog dometa kako bi se nosili sa povećanim geopolitičkim tenzijama u Pacifiku. Ovo je usledilo nakon što je Kina testirala interkontinentalne balističke rakete u septembru koji imaju domet preko 11.000 km. Albanezi vlada je prethodno otkrila plan od 74 milijarde dolara kako bi pojačali raketni kapacitet nacije. Jennifer Parka je stručnjak za izvoz pri Nacionalnom australijskom koleđu za bezbednost. Kaže da je plan pozitivan na razvoj, ali postoje neka pitanja za koja su potrebni odgovori. Ono što vidimo su veće investicije, što je dobro. Međutim, postoje pitanje u vezi vremenskog roka u kojem ćemo početi da gradimo neke od ovih sposobnosti, kao i period rizika u regionu. U razornim poplavama koje su zahvatile jugoistočne delove Španije, stradalo je najmanje 95 osoba, a za desetinama nestalih se i dalje traga. Najteže je pogođena Valencija i okolna naselja, a poplave su pogodile i pojedine delove Kastilje La Manče. Proglašena je trodnevna žalost. Queridos ciudadanos y ciudadanas, dear citizens, as you know, yesterday our country was hit by the worst. Dragi građani, kao što znate, juče je naša zemlja pogođena sa najgorom olujom u ovom veku. Desetine oblasti su poplavljene, putevi i pruge zatvoreni i mostovi uništeni silinom vode. Prvo želim da prenesem od španske vlade i siguran sam iz čitave Španije svu našu solidarnost i naklonost rođacima onih koji su poginuli tokom ove tragedije u autonomnim regionima Valencije i Kastilja La Manče. Valenciana i en Castilla y La Mancha. I dalje se traga za desetinama nestalih u Valenciji, kao i kod Albacetea i Cuenke. Spasioci su helikopterima izvlačili ljude iz poplavljenih kuća. Građani se i dalje pozivaju na oprez. Visoki zvaničnik Hamasa, Sami Abu Zuhri, rekao je da je grupa otvorena za razgovor o sporazumu koji obezbeđuje prekid rata u Gazi i potpuno povlačenje izraelske vojske. Naim Kasem izabran je za novog vođu Hezbolaha, saopštila je talibanska militantna grupa i kaže da je primirje jedini način da se obezbedi povratak talaca pod prihvatljivim uslovima. Nahnu mustamirun fi at-tasaddi lil-udwan. We will continue to confront the aggression if the Israelis decide to stop. Nastavit ćemo da se borimo sa agresijom. Ako Izraelci odluče da prekinu sa agresijom, a uslovi koje mi vidimo su prihvatljivi i dovoljni, nećemo moliti za primirje. Nastavit ćemo i nećemo čekati bez obzira koliko dugo to traje. Bilo koje političko rešenje koje se dogodi kroz indirektne pregovore, prvi stup toga su primirje i prekid agresije, a onda ćemo u detaljima da izrazimo naše mišljenje. Naim Kasem je zamenio dugoročnog lidera Hasana Nazrallaha, koji je prošlog meseca ubijen u vazdušnim napadima Izraela u Bejrutu. Članovi Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija izrazili su ozbiljnu zabrinutost zbog odobrenja zakona u Knesetu kojim se UNRVA ili Agenciji za pomoć palestinskim izbeglicama zabranjuje delovanje u Izraelu i ozbiljno ograničava njene operacije u Gazi i na zapadnoj obali. Zajednička izjava koju je potpisalo svih 15 članica, uključujući Sjedinjene Američke Države, nije obavezujuća, ali predstavlja brzo rastući međunarodni pritisak na Izrael zbog odluke da gađa UNRVA. Specijalni koordinator za mirovni proces Srednjeg istoka, Tor Venesland, kaže da se Srednji istok nalazi na najopasnijem trenutku. We must do everything in our power to chart of course towards a just and lasting. Moramo da uradimo sve u našoj moći da isplaniramo put prema pravednom i trajućem miru koji bi omogućio dvodržavno rešenje na bazi rezolucije Ujedinjenih nacija, prethodnih sporazuma i međunarodnom zakonu. Evropska komisija preporučuje otvaranje novih pregovaračkih poglavlja sa Srbijom u okviru klastera 3, a od Beograda očekuje da ubrza reforme u vladavini prava, uskladi se sa spoljnom politikom Unije i primeni sve sporazume postignute u dijalogu sa Prištinom, navodi se u godišnjem izveštaju Evropske komisije. Vladavina prava, normalizacija odnosa sa Prištinom i usklađenost sa zajedničkom spoljnom politikom Evropske unije, uključujući i sankcije prema Rusiji, jesu teme koje su evropski zvaničnici stavili u prvi plan izveštaja.
Četvrti put zaredom u godišnjem izveštaju Evropska komisija je ponovila ocenu da je Srbija ispunila tehničke uslove za otvaranje sledećih poglavlja u okviru klastera 3 o konkurenciji i inkluzivnom rastu. Zemlje članice nisu dale zeleno svetlo za otvaranje u prethodne tri godine, a kakva je politička odluka ovog puta, biće poznato u decembru. Ambasadori članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija saslušali su izveštaj Antonija Guteresa, u kojem se upozorava na napetu situaciju i mogućnost eskalacije na severu Kosova i Metohije. Srpski ministar spoljnih poslova zatražio je brzu reakciju Saveta posle niza jednostranih i opasnih mera Prištine. Donika Gervala-Švarc, Putin bi mogao da izazove rat u Evropi. Amerika, Velika Britanija i Japan traže ukidanje UNMIK-a. Kina, Francuska i Rusija protiv. Na kraju sednice, srpski ministar spoljnih poslova Marko Đurić replicirao je predstavnici vlasti u Prištini, navevši da nema konflikta sa Albancima, već sa režimom koji sistematski ugrožava Srbe i druge nealbanske zajednice. Zamenik američkog ambasadora pri Ujedinjenim nacijama Robert Wood ponovio je zahtev da se preispita uloga UNMIK-a, a rasprave u Savetu bezbednosti ograniče na zatvorene konsultacije jednom godišnje. Kineski stav je jasan. Podržavamo zajednički prihvatljivo rešenje, uz puno poštovanje rezolucije 1244 i poštovanje teritorijalnog integriteta Srbije, rekao je kineski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Fu Cong. Otkako je ultranacionalistički pokret Samoopredeljenje došao na vlast, broj etničko motivisanih nasilja je dramatično povećan, upozorio je ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija. Komandant KFOR-a Enrico Barduani izjavio je da neće štedeti napore da nastavi da sprovodi svoju misiju na osnovu dugogodišnjeg mandata Ujedinjenih nacija, pozivajući Beograd i Prištinu da pronađu političko rešenje za trajnu bezbednost na Kosovu i Metohiji. General major Enrico Barduani, koji je ovog meseca preuzeo mandat komandata KFOR-a, rekao je na radiju K4 da veoma ozbiljno shvata bezbednu zabrinutost i da će misija NATO-a na Kosovu i Metohiji delovati blagovremeno i u koordinaciji sa svim ostalim instancama bezbednostnog reagovanja. Takođe, pozivam obe strane, institucije na Kosovu i vladu Srbije, da učestvuju u političkom dijalogu. Rešenje za bezbednostne izazove u krajnjoj liniji nije vojno, već političko. Rešavanje otvorenih pitanja kroz dijalog je ključno za obezbeđivanje trajne bezbednosti širom Kosova i za očuvanje regionalne stabilnosti, istakao je Barduani. Ocenio je da bezbednostna situacija na Kosovu i Metohiji bolja nego u prošlosti, podsjetivši da je KFOR vremenom smanjio svoje prisustvo i da od početnih 50.000 vojnika danas broji oko 4.500. Jedan australijski dolar na svetskom ekonomskom tržištu danas vredi 0,66 američkih dolara, 0,61 evro, 0,51 britansku funtu, 0,57 švajcarskih franaka i 71,08 srpskih dinara. Košarkaši Denver Nuggetsa pobedili su posle produžetka Brooklyn Netse rezultatom 144-139 i došli do svoje druge pobede u sezoni. Jokić je duel završio sa 29 poena, 18 skokova i 16 asistencija, čime je postao tek drugi igrač u istoriji koji je stigao do takvih brojki. Košarkaši Crvene zvezde poraženi su od Žalgirisa 86-84 u utakmici 6. kola Evrolige. Košarkaši Partizana poraženi su od Monaka 79-74 u meču 6. kola Evrolige odigranom u hali Aleksandar Nikolić. Partizani Crvena zvezda rutinski obezbedili plasman u osminu finala Kupa Srbije u fudbalu. Srpski reprezentativac Lazar Samardžić postigao je gol za Atlantu u pobedi protiv Monce 2-0 u 10. kolu Serije A. Rukometaši Vojvodine pobedili su Torela Vegu na gostovanju rezultatom 33-26 u 4. kolu Lige Evrope. Ovim triumfom Vojvodina je obezbedila narednu rundu takmičenja. Reprezentativac Srbije u rvanju grčko-rimskim stilom Ali Arsalan
Osvojio je bronzanu medalju u kategoriji do 72 kilograma na svetskom prvenstvu u Tirani. Srpski teniser Miomir Kecmanović eliminisan je sa Mastersa u Parizu, pošto ga je u drugom kolu pobedio Australijanac Alex De Minaur. Australijski teniser Aleksej Popirin plasirao se u osminu finala Mastersa u Parizu, pošto je u drugom kolu pobedio Rusa Danila Medvedeva. Sledi vremenska prognoza koja nas do kraja dana očekuje u najvećim gradovima Australije. U Melbourneu 19 stepeni i povremene padavine, u Sidneju 25 stepeni i povećane padavine, u Brisbaneu 31 stepen i moguć pljusak, u Adelaidu 25 stepeni i uglavnom sunčano, u Pertu 33 stepena i sunčano vreme, u Hobartu 15 stepeni, smanjenje padavina, u Kamberi 25 stepeni i delimično oblačno i u Darwinu 33 stepena i povremene padavine. Ovo su bile vesti SBS programa. Vi slušate SBS na srpskom, ja sam Zoran Subić. Ostanite sa nama do 16 časova. U nastavku aktuelna tema iz Australije. Revizija načina na koji su australijske vlade reagovale na pandemiju COVID-19 otkrila je značajnu eroziju poverenja građana u zvaničnike i australijski zdravstveni sistem. Utvrđeno je da su nedosledne poruke državnih i federalne vlade i ozbiljna ograničenja i kontrola onoga što je ljudima dozvoljeno da rade doprineli tome. Kao odgovor, federalna vlada je najavila da će uložiti više od 250 miliona dolara za uspostavljanje Nacionalnog centra za kontrolu bolesti do početka 2026. godine, pišu Pablo Vinales i Hailena Krishnamurti za SBS News. Australijska vlada je rekla da planira da formira centar za kontrolu bolesti i planira da potroši više od 250 miliona dolara na nacionalno telo za javno zdravlje. Ovo je usledilo nakon što je pregled federalne vlade pokazao da je poverenje javnosti drastično opalo nakon COVID-19. Zatvaranje na internacionalnih granica, duga zaključavanja i mandati vakcinacija su bili neki od faktora koji su tome doprineli. Premijer Australije u to vreme, Scott Morrison, je objavio da vakcinacija nije bila trka. You know, it's not a race, it's not a competition. I'm not interested in, you know, this state, that state. Nije trka i nije takmičenje. Nisam zainteresovan u to koja država, da li je ta država. Zainteresovan za to da se Australijanci vakcinišu bezbedno sa prikladnom negom i podrškom koja će biti pružena svima. 4 godine od početka pandemije, ispitivanje odgovora Commonwealtha na COVID-19 je pronašlo da postoje velike lekcije koje se trebaju naučiti. Mark Butler je ministar za zdravstvo. Like most countries, frankly, our pandemic plans were grossly inadequate. Kao i u drugim zemljama, naši planovi za pandemiju su bili značajno neadekvatni za širinu izazova koji nam je COVID-19 prezentovao. Izveštaj je jasan. Naprimjer, da je naš plan onakav kakav je bio, uključuje da i nema plana koji će se nositi sa internacionalnim zatvaranjima međunarodne granice. Neke greške su dosta koštale. Jedna studija procenjuje da je odlaganje vakcinacije u Australiji imalo direktan ekonomski trošak od 31 milijarde dolara kroz dodatna zaključavanja. Gospodin Butler priča o odgovoru države tokom pandemije. Our response to the pandemic was not as effective as it could have been. Naš odgovor na pandemiju nije bio toliko efektivan koliko je trebao da bude. I kao rezultat toga što nije bilo planova, naročito su lideri bili postavljeni u nezavidnu poziciju, da koristim reči iz izveštaja, da u letu moraju da proizvedu plan. Rizničar Jim Chalmers govori o zapaljujućim pritiscima koji su izašli iz pandemije. Big decisions were taken and big mistakes were made. Those mistakes were costly. Velike odluke su donesene i napravljene su velike greške. Te greške su skupo koštale i uticale su na inflaciju. Bio je preko potreban veliki ekonomski značajni odgovor na pandemiju, ali izveštaj kaže i citiram: došlo je do preteranog monetarnog i fiskalnog stimulusa pruženog kroz 2021. i 2022. naročito u sektoru konstrukcije, što je bilo kombinovano sa poremećajima u ponudi. Nekonzistentni odgovori i poruke između država i Commonwealtha i teške restrikcije su dovele do opadanja u poverenju prema vladama,
Iako se nacionalni kabinet pokazao kao efektivnim, takođe je potencirao i podeljenost. Povremeno je dolazilo do kontradiktornih objašnjenja odluka od strane lidera, što je dodatno podgrevalo zbunjenost i nepoverenje. Mandati vakcina su imali najveći negativni uticaj na poverenje. Ministar zdravstva Mark Butler je potencirao doživotne posledice za različite grupe ljudi, od onih starijih do onih koji su kulturološki i jezički različiti. There are also very important insights at a more specific level around the impact of the slow. Takođe postoje važniji zaključci na specifičnom nivou u vezi uticaja sporijeg dostupa vakcinama. Nešto što je dosta bilo predmet komentara. Greške u staračkim domovima, naročito u toj prvoj godini u 2020. kada je toliko puno ljudi u staračkim domovima, naročito u Viktoriji i Novom Južnom Velsu, izgubilo živote. I velika nejednakost između iskustava koje su imale naročito grupe u zajednici, naročito različite grupe kulturološkog i jezički različitog porekla, ali takođe i nosioci privremenih viza. Ispitivanje je pronašlo da je odgovor Australije bio mnogo bolji nego u drugim zemljama, ali je takođe potencirao i postojeće nejednakosti. I sa realnošću da može doći do još jedne pandemije, ovo je važno upozorenje. The striking conclusion I think from this report though is that right now we are arguably worse placed as a country. Mislim da je važan zaključak iz ovog izveštaja da smo sada na najgoroj poziciji kao država da se nosimo sa pandemijom u odnosu na ranu 2020. Godinu. I to zbog niza razloga. Kao prvo jer je došlo do značajnih ožiljaka na naš zdravstveni sistem kao i na radnu snagu u zdravstvu. Radna snaga koja je iscrpljena izazovima pandemije koja se događa jednom u veku i koja je trajala godinama. Australijska državna služba je izgubila ključni personel koji je dosta naučio tokom te pandemije, ali su otišli sa svojih pozicija često zbog iscrpljenosti. Do toga je došlo zbog značajnih uticaja na zdravstvene usluge i dugove vlade koji datiraju iz COVID-a. Ali najveća briga je erozija poverenja. Crucially, this report says that a number of the points I've already made about the. Krucijalno, izveštaj kaže da su brojne ključne tačke koje sam već spomenuo u vezi smernica kojima nedostaju dokazi u pravom vremenu i manjak transparentnosti dovele do velikog pada u poverenju, za koje članovi panela kažu, i ovo su njihove reči, znači da mnoge mere preduzete tokom COVID-19 verovatno neće opet biti prihvaćene od strane javnosti. Predlozi potenciraju važnost bolje pripremljenosti i koordinacije među vladama. Još jedna kritična stvar je odlučnost laburista da oformi centar za kontrolu bolesti, dok su dali predloge za potencijalnu pandemiju u budućnosti. Vi slušate SBS na srpskom jeziku, tačno je 15 časova i 25 minuta. Ja sam Zoran Subić. U nastavku tema iz Srbije. Beloruski disident Andrej Gnjot već godinu dana, otkako je uhapšen u Srbiji, živi u strahu da bi mogao biti izručen režimu u Minsku, za koji je uveren da će ga ubiti. A njegov slučaj uznemirio je mnoge svetske i srpske javne ličnosti koje traže da se ovaj filmski reditelj, novinar i aktivista ne izruči, na čemu insistira i Brisel. U kojoj je fazi sudski postupak koji se protiv Gnjota vodi u Beogradskom apelacionom sudu? Kako je on dospeo u ovu situaciju i u kojoj su situaciji domaće vlasti koje ga trenutno drže u kućnom pritvoru? O svemu više Mija Nikolić. Sredinom septembra apelacioni sud u Beogradu ukinuo je odluku Višeg suda o izručenju aktiviste Andrije Gnjota Belorusiji i vratio slučaj na ponovno odlučivanje. On sam kaže da je to kompromisno rešenje koje odgovara svima osim njemu. Status zatvorenika mu se i dalje nije promenio, ističe da se nalazi u kućnom pritvoru, a da pritom nije kriv. Ovaj beloruski disident, osnivač Slobodne asocijacije sportista, uhapšen je u oktobru 23. na beogradskom aerodromu po poternici Interpola koja je bila raspisana zbog navodne utaje poreza, a umeđu vremenu je ukinuta. Proveo je 7 meseci u centralnom zatvoru u Beogradu, od 5. juna nalazi se u kućnom pritvoru. Prema pisanju domaćih medija, Gnjot optužbu za utaju poreza ocenjuje kao lažnu i tvrdi da je reč o sistemskom mehanizmu gonjenja protivnika režima. On je jedan od nekoliko stotina hiljada građana Belorusije koji su učestvovali u masovnim demonstracijama 2020.
osporavajući pobedu Lukašenka na predsjedničkim izborima, nakon otvorenog pisma koje je potpisalo više od 2000 beloruskih sportista i sportskih predstavnika u kojem se tražilo poništavanje izbora 2020. ostavke Lukašenka i sloboda za sve uhapšene učesnike protesta i nepotpisanog sudskog poziva Gnotu da kao svedok dođe u istražni biro Belorusije, advokati su ga deli upozorili na hapšenje i savjetovali da napusti zemlju. Zbog hapšenja više od 34.000 demonstranata, Savet Ujedinjenih nacija za ljudska prava je 21. godine naredio formiranje tima koji je istraživao nasilje nad demonstrantima. Kao rezultat toga proizašla je rezolucija o političkim zatvorenicima u Belorusiji i političkom progonu od strane režima u Minsku. Belorusija od Srbije i apelacionog suda, ali i članica Evropske unije, traži izručenje Gnjota. Međutim, 19. septembra Evropski parlament je uputio poziv Srbiji da ga ne izruči. Pravnica iz Odbora za ljudska prava Niš Maja Kamenov ističe da je Belorusija zemlja sa dugom istorijom obračunavanja sa aktivistima i neistomišljenicima. Na snazi su zakoni koji direktno krše ljudska prava i slobode medija. Po tom kriterijumu ova zemlja je na veoma niskom 167. mestu od 180 analiziranih država sveta. Ukazuje da se od reizbora Aleksandra Lukašenka za predsjednika 2020. 34 novinara našlo u zatvoru, da je on na vlasti već 30 godina i do sada je zatvorio barem 1300 političkih protivnika, a 25 političkih zatvorenika je umrlo od 2020. godine. Novinarka cenzolovke Danica Đokić upozorava da ukoliko bi Andrej Gnjot bio izručen, postoji strah da će biti u zatvoru, maltretiran, dotučen i bez mogućnosti komunikacije sa spoljnim svetom, a to bi doprinelo da on postane žrtva diktatorskog režima Belorusije. Posledice mogu da pogodi članove njegove porodice, ali i prijatelje, bivše saradnike, ne samo Gnjota, već i drugih umetnika, novinara i aktivista. Ovaj mladi Belorus smatra da u trenutnoj situaciji nema mnogo mesta za euforiju, da ga trenutno ne izručuju, ali ne da mu se položaj nije popravio, već je postao još gori. Sudu je naloženo da ispravi nedostatke u predmetu kako bi postupak ekstradicije bio pravno održiv. Za to vreme, dodaje, vlasti u Minsku mogu da fabrikuju još krivičnih predmeta protiv njega, vlasti u Beogradu ga drže u kućnom pritvoru kao kriminalca, dok živi samo od donacija jer ne može da radi i bit će ponovo vraćen u zatvor ukoliko ne uspe da plati stanarinu. Ne mogu da dobijem medicinsku pomoć, imam samo jedan sat dnevno za izlazak iz kuće. Dok me drže kao zatvorenika, istovremeno moram da pronađem novac, da platim stan, kupim hranu, lekove, pokrijem troškove suđenja i advokate, navodi Gnjot. On je prošlog meseca predsjedniku Vučiću uručio otvoreno pismo koje je potpisalo 780 svetskih stvaralaca, umetnika i intelektualaca koji traže da Srbija ne izruči Gnjota. Prošle nedelje je 10 država članica Upravnog saveta Globalne koalicije zajednice demokratija KOD pozvalo Srbiju da oslobodi beloruskog aktivistu, režisera i novinara Andreja Gnjota. Potpisnici tog akta su izrazili duboku zabrinutost zbog zahteva za njegovo izručenje. Ekstradicija demokratskih aktivista režima u Minsku, koji zloglasno krši međunarodno pravo, uključujući ljudska prava, podriva demokratske principe sadržane u Varšavskoj deklaraciji i nespojivo je sa poštovanjem međunarodnog poretka zasnovanog na pravilima, navodi se u tom obraćanju zvaničnom Beogradu. Upućeni ocenjuju da je za Srbiju teško da u ovom slučaju sačuva obraz i zadrži dobre odnose sa Rusijom koja podržava režim Lukašenka i da istovremeno ostane pri planu integracije u Evropsku uniju. Navode da je bilo mnogo pritisaka iz Brisela, uključujući predsjednicu Evropske komisije Ursulu von der Leyen, i ukazuju da bi odluka o ekstradiciji bila ozbiljan udarac odnosima Srbije i Brisela. Odnos na relaciji Srbija-Evropska unija-Belorusija Maja Kamenov vidi kao ples koji mi kao država igramo sa dva partnera, ali ples koji nije dobar za našu zemlju.
Podseća na rezoluciju Evropskog parlamenta o političkim progonima u Belorusiji ističe da kao država treba da razmislimo kakvu sliku šaljemo regionu, Evropi i svetu, jer nije prvi put da se Srbija opominje i poziva da ne izručuje aktiviste, novinare i one koji su se protive nedemokratskim režimima. Podseća da je jača od svih apela obaveza koju imamo kao potpisnici Međunarodne konvencije o ljudskim pravima, a koja je jača i od ugovora o ekstradiciji koji je Srbija sklopila sa Belorusijom 2019. godine. Naglašava i da je Belorusija 22. prekinula odnose sa Savetom Evrope, čiji punopravni član nikada nije ni bila, jer je odbila da potpiše Evropsku konvenciju o ljudskim pravima. To što se gnjot obratio predsedniku države Aleksandru Vučiću, a ne ministarki pravde koja može staviti veto na odluku, za Maju Kamenov predstavlja simboličku poruku da se o njegovom slučaju raspravlja ne u pravnim, već u političkim okvirima. Član uprave Udruženja novinara Srbije Mateja Agatonović slučaj Andreja Gnjota vidi kao politički progon. Podseća da Ustav i zakoni Srbije, kao i međunarodni ugovori čiji smo potpisnici, navode da ni jedna osoba ne sme biti proterana ili protiv svoje volje vraćena na teritoriju na kojoj postoji rizik da će biti podvrgnuta mučenju, nečovečnom ili ponižavajućem postupanju ili kažnjavanju. Bez obzira na rezoluciju Evropskog parlamenta, misli da Evropska unija i Srbija imaju preče brige od sudbine beloruskih aktivista ili novinara, tako da ne misli da će ovo pitanje zadobiti neophodnu pažnju. Verujem da će Srbija i u slučaju Gnjot postupiti politički pragmatično, odnosno da će prvo proceniti da li će imati više političke štete ili koristi. Nezahvalno je procenjivati da li je srpskom političkom vođstvu u kratkoročnom interesu da zadovolji Brisel ili Minsk, kaže Agatonović. Viši sud već dva puta je donosio odluku da su ispunjeni uslovi za izručenje Andreja Gnjota, na šta su njegovi advokati ulagali žalbu apelacionom sudu pred kojim je ovaj filmski stvaralac i aktivista ponovio da bi ekstradicija Belorusiji za njega značila zatvor, mučenje i smrt. SBS Audio app je najbolji način da slušate programe i podcaste na vašem telefonu. Preuzmite besplatno SBS Audio app na App Store ili na Google Play. Izveštaj o klimi za 2024. koji su zajednički objavili vladina agencija koja je odgovorna za naučna istraživanja i njihove komercijalne i industrijske primene, CSIRO i Meteorološki biro Australije, pokazuje kontinuirani, alarmantni trend porasta temperature i uticaja klimatskih promena širom Australije i upozorava da će cena prilagođavanja na stalne klimatske promene, ako se ne preduzme hitna akcija, nastaviti da raste. Eksperti za klimatske promene apeluju na lidere da ubrzaju akcije za ublažavanje klimatskih promena s obzirom na to da će se Australija za manje od decenije približiti kritičnoj granici emisije gasova. Piše Sidney Leng za SBS News, a pripremila Biljana Ristić. Izveštaj o stanju klime za 2024. je otkrio da klima u Australiji nastavlja da se menja sa sve ekstremnim toplotnim periodima, dužim i nestabilnim sezonama požara, intenzivnim padavinama i porastom nivoa mora. Dvogodišnji izveštaj koji su objavili CSIRO i Biro za meteorologiju procenjuje dugoročne trendove klime i vremenskih prilika u Australiji, a ove godine se upozorava da trenutna putanja vremenskih obrazaca i nivoa emisije gasova znače da su pred nama topliji dani i suroviji vremenski uslovi. Dr. Karl Barganza je menadžer za praćenje klime u Birou za meteorologiju. On kaže da se veći deo projektovanog zagrevanja više ne može preokrenuti. And this warming is largely now locked in. It's due to greenhouse gases that have already accumulated in the atmosphere. On kaže da je to uglavnom zbog gasova staklene bašte koji su se već akumulirali u atmosferi i ti gasovi staklene bašte će nastaviti da zagrevaju okeane, posebno u narednih nekoliko decenija. Izveštaj pokazuje da je od 1900. nivo mora porastao za 22 cm, pri čemu se oko polovine toga dogodilo od 1970.
Dr. Jesse Brown je direktor istraživanja za program klimatske inteligencije i vođa Centra za klimatske nauke u sklopu CSIRO. Ona kaže da zagrevanje i porast okeana ne brine samo male ostrvske nacije. Things when they warmed expand, and that's true for water as well. So about a third of the sea level rise that we're seeing is just purely from the oceans. Prilikom zagrevanja stvari se šire, to važi i za vodu, pa je stoga oko trećine porasta nivoa mora koje vidimo zbog zagrevanja okeana. Porast nivoa mora nije ravnomeran širom sveta. Nekad se porast nivoa mora dešava tamo gdje je zagrevanje, duž jugoistočne obale Australije, i nije toliko jednostavno kao otići na plažu i zapaziti da je nivo 22 cm viši. Povećanje nivoa mora vrši trajno potapanje obale, ako uzmemo u obzir plime i oseke i oluje na obalama koje su ranjive, koje zapravo nisu sastavljene od stena koje mogu da erodiraju. Suočeni smo sa ozbiljnim problemima tokom ovog veka, kaže ona. Rastuće temperature u okeanu su se ubrzale posljednjih decenija, sa višim temperaturama koje su uzrokovale i povećanje njegove kiselosti, što se nekad naziva osteoporoza mora, stvarajući uslove koji nagrizaju minerale koje koriste ostrige, školjke, korali i druga morska bića za izgradnju svojih školjki i skeleta. Dr. Dirk Manzello je koordinator za praćenje koralnih grebena u Nacionalnoj upravi Sjedinjenih Država za praćenje okeanske atmosfere. Tokom samita o biodiverzitetu COP16 ovog mjeseca rekao je novinarima da se svijet možda kreće ka stanju hroničnog izbeljivanja korala. Well, as of October 10th, 2024, approximately 77% of the world's reef area has experienced bleaching level heat stress since January 2023. So, do 10. oktobra 2024. približno 77% svjetskog sistema koralnih grebena iskusilo je toplotni stres na nivou izbeljivanja od januara 2023. Ovo je novi rekord. Prethodni rekord je bio 65,7% tokom trećeg globalnog događaja izbeljivanja korala od 2014. do 2017. dok smo tokom četvrtog globalnog događaja izbeljivanja već prešli preko toga za oko 11% za otprilike polovinu vremena, kaže on. Povećanje kiselosti okeana je također opasno za ljude, uzrokujući da se štetne alge brže razmnožavaju i kontaminiraju morsku hranu i sposobnost okeana da skladišti zagađivače, uključujući buduće emisije ugljenika. Izveštaj o stanju klime podvlači da oko polovine svih emisija CO2 zbog ljudskih aktivnosti apsorbuju kopneni i okeanski ponori koji usporavaju stopu povećanja atmosferskog CO2. Pored promjenjivih i češćih ekstremnih vremenskih prilika, izveštaj o stanju klime također opisuje kako će na hranu, osiguranje, pa čak i na naše praznike uticati promjena vremenskih uslova u Australiji. Studije pokazuju da je samo australijska turistička industrija pretrpela gubitak od 2,8 milijardi dolara tokom sezone požara Black Summer 2020. A skoro 7300 radnih mjesta je zatvoreno. Dr. Brown kaže da čak i ako se emisije ne povećavaju godišnje, ako Australija nastavi sadašnjim tempom, mi ćemo premašiti budžet za ugljenik u roku od 7 godina. We're looking at the sea levels rise, we're looking at the warmer conditions already into the future. An easy way to think about it is what's already happening is going to be exacerbated into the future. Reč je o porastu nivoa mora i o toplim uslovima. Jednostavan način da objasnimo je da će se ono što se već dešava pogoršavati u budućnosti, tako da će nivo mora nastaviti da raste. Priobalne poplave postaju sve češće uz morske toplotne talase. Topli dani nisu samo 1,5 topli, nego što su bili kada smo dostigli taj prag, i to je posebno zabrinjavajuće za naše zdravlje, za ugrožene zajednice, za način na koji živimo i gdje idemo na odmor, kaže ona. Duže sezone šumskih požara i smanjenje padavina znači da se poljoprivreda i proizvodnja hrane suočavaju sa sve većim vremenskim izazovima, što povećava troškove hrane i stavlja neizbježan pritisak i na poljoprivrednike i na potrošače.
Izveštaj otkriva da će povećanje temperature također pogoršati i uticaj toplotnog stresa na ljudsko zdravlje i ekosisteme, povećavajući potražnju za hlađenjem i zahtevajući otporniju infrastrukturu. Ta kriza izazvana troškovima života postavlja pitanje među mladim Australijancima da li će biti moguće posjedovanje kuće u njihovoj budućnosti, a dr. Brown kaže da je to samo jedan deo izazova sa kojima se suočavaju. It's not, I don't think whether they can afford to buy a house. I think for a lot of people it'll be whether they can afford to insure it. Mislim da se to ne svodi na to da li oni mogu sebi da priušte kupovinu kuće. Mislim da će za mnoge ljude biti pitanje da li mogu da priušte da je osiguraju. Dakle, to je neka vrsta razmišljanja uzimajući u obzir efekte u smislu da imat ćemo poplave i požare, ali šta to onda znači za našu privredu i način života? Pa moja deca trenutno gledaju da kupe kuću, ali da li je to uopšte opcija za njih, pita se ona. Dr. Braganza kaže da su klimatske promjene integrisani rizik i da mogu imati neke uticaje koji tek treba da budu u potpunosti realizovani. It means that climate change and the rate of change in particular is probably holding some surprises in terms of the impacts. To znači da postoje fizički uticaj kao posljedica promjene klimatskog sistema, a zatim i uticaj tih promjena na način na koji naše društvo, ekonomija i druge stvari funkcionišu. To je opak problem, što znači da je prilično teško u ovoj fazi odrediti kako će se ti uticaji razvijati i to je zabrinjavajuće. To znači da klimatske promjene i stopa promjena verovatno nose neka iznenađenja u smislu uticaja koje imaju širom Australije i korisno je primetiti da se oba proseka mijenjaju u smislu da zavise od stvari kao što su skladišta vode, ali ekstremni vremenski uslovi se također mijenjaju. To su poplave i požari, pa ako ste u zajednici koja redovno doživljava te opasnosti, verovatno je njihova učestalost neposredniji, opipljiviji aspekt klimatskih promjena koje će Australija osjetiti u smislu prirodnih katastrofa i njihovih troškova, kaže on. Stručnjaci tvrde da će odlaganje akcije kada su u pitanju klimatske promjene samo otežati i poskupiti neophodne adaptacije u budućnosti. Izveštaj otkriva da izgradnja otpornosti sada i ublažavanje emisija kako bi se ograničilo buduće zagrevanje, ključno za zaštitu ne samo Australije već i svijeta od potencijalne ozbiljnosti klimatskih promjena. Dr. Brown kaže, iako zadatak da se stvari preokrenu neće biti lak, ne možemo sebi priuštiti da budemo ignorantni. It's sobering and it's a tough one. 7 years for the whole globe to turn around. If we do go past that, there is still hope to then bring it back. To je težak zadatak da se za 7 godina ceo svet preokrene. Ako uspemo u tome, još uvijek postoji nada da nivo vratimo na 1,5, ali to je mnogo teže vratiti gasove na prijašnji nivo kada se već emituju i neki od efekata neće biti reversibilni. Tako da je veoma otrežnjujuće upitati se da li ćemo se zaista zaustaviti na 1,5 stepeni. Posebno je to važno za ranjivije zemlje. Za Pacifička ostrva moto je 1,5 da ostanemo živi. Oni će se suočiti sa porastom nivoa mora i promjene njihove klime, a pacifički lideri nas pitaju kada moramo da odemo. To je veoma, veoma konfrontirajuće i veoma hitno. Posjedujemo potrebnu tehnologiju i trudim se da ostanem pozitivna i optimista da to možemo zajedno da izvedemo, kaže dr. Brown. Autor ovog priloga je Sidney Lang za SBS News. Ja sam Biljana Ristić. Slušajte SBS na srpskom, na mobilnom, na internetu i na radiju. Vi slušate SBS na srpskom, ja sam Zoran Subić. Ostanite sa nama do 16 časova. Prelazimo u svet filma. U Jugoslovenskoj kinoteci u Beogradu su 28. oktobra svečano otvoreni legat Danila Bate Stojkovića, dve prateće izložbe i retrospektiva njegovih filmova. Povodom 90 godina od rođenja tog velikana srpskog glumišta, tom događaju je prisustvovao Hranislav Nikolić. Jugoslovenska kinoteka je u ponedeljak uveče obeležila 90 godina od rođenja slavnog srpskog glumca
Danila Bate Stojkovića otvaranjem legata, izložbom fotografija, karijera i život i multimedijalnom izložbom filmsko nasleđe. Stojković je igrao u 44 filma, 68 televizijskih drama i serija i u brojnim pozorišnim predstavama. Postavka karijera i život predstavlja deo legata Stojkovića koja dočarava glumačku višedecenijsku karijeru na filmu, televiziji i u pozorištu. Pored toga, u okviru te izložbe postavljene su i fotografije iz privatnog života glumca koje do sada nisu prikazane javnosti. Filmsko nasleđe ilustruje neke od najznačajnijih uloga u filmovima, među kojima su Delije, Zazidani, Testament, Čuvar plaže u zimskom periodu, Ko to tamo peva i Varljivo leto 68. Uz legat i izložbe tokom narednih dana biće prikazana i retrospektiva filmova u kojima je Stojković tumačio zapažene uloge. U sali kinoteki u Kosovskoj ulici publika može da uživa u filmovima Poseban tretman, Varljivo leto 68. i Čuvar plaže u zimskom periodu. Na programu su i tri filma Slobodana Šijana, Ko to tamo peva, Maratonci trče počasti krug i Kako sam sistematski uništen od idiota. Ja jesam umetnik, ali sam pre svega revolucionar. Mnogi su me slikali, ali nikako da uhvate moju idejnost, moju misaonost. A, da je tu jedan Picasso. Filmom Balkanski špijun Dušana Kovačevića i Božidara Nikolića biće završena retrospektiva filmova u kojima je Stojković ostavio prepoznatljiv pečat. Soko zove orla, prijem. Orao čuje sokola, prijem. Orao čuje sokola, prijem. Dođi do mene, prijem. Orao dolazi. Orao javi se, prijem. Orao pao, orao pao. Soko dolazi, soko dolazi. Direktor Jugoslovenske kinoteke Jugoslav Pantelić je izrazio zadovoljstvo što će legat Danila Stojkovića postati deo stalne postavke Jugoslovenske kinoteke. Veliko mi je zadovoljstvo što će od večeras, zapravo od ovog trenutka, legat Danila Bate Stojkovića postati deo stalne postavke Jugoslovenske kinoteke. Prve asocijacije na Danila Bate Stojkovića kod najvećeg dela publike, a i nas koji smo imali sreću da ga poznajemo, verovatno se kreću od u pravcu svih onih čuvenih replika koje je izgovorio uz svoju prepoznatljivu i upečatljivu ekspresiju. Ne mora se naravno objašnjavati da su Batine uloge mnogo više od komičnih dijaloških linija, ali mislim da treba naglasiti da celokupna glumačka pojava Bate Stojkovića poseduje onaj višak kvaliteta koji odlikuje sve velike glumce. I onda kada se ne bave konkretno samim političkim uređenjem, ovi očevi jesu čuvari poretka. Simpatično neurotični insistiraju na poslušnosti, jer su i sami poslušni, komični u svojoj večitoj zabrinutosti, što zbog sopstvene pozicije u hijerarhiji, što zbog ponašanja sinova, koji nikako da shvate da se marksizam jednostavno mora znati. Ovaj junak svoj vrhunac i kraj doživljava u filmovima kao što su Balkanski špijun u režiji Božidara Nikolića i Duška Kovačevića i Kako sam sistematski uništen od idiota Slobodana Šijana, u kojem je zatvoren krug od ideala do ludila. U tom smislu, Bata Stojković je, počevši od naizgled tipskih i komičnih uloga, iscrtao jednu veličanstvenu nadulogu. Glumica Branka Petrić je rekla da je sa Stojkovićem studirala i da su se družili 47 godina. Za ime Danila Bate Stojkovića vezano je danas jedno jedino određenje – glumac. Ali ne glumac kao profesija, već glumac kao sudbina. I završava tekst. Dobričin prsten je nagrada koja svodi glumce
na onaj nadasve zlatan prostor vremena koji zovemo pamćenje. Evo i ovo sad, ovaj prostor vremena, pa ovo sve, to je pamćenje i sećanje, postojaće dok nas bude ovaj, na našeg batu. Ovako, mi smo zajedno ovaj, studirali i družili smo se 47 godina je trajalo naše prijateljstvo sve do njegovog kraja. Kad gledalište aplaudira, on uzima moju ruku ili recimo neke partnerke, poljubije, malo se nakloni, a onda duboko se klanja publici jer za njega je ovaj, svaka predstava bila svečanost i on je uvek oblačio recimo novo odelo i novu kravatu. Reditelj Slobodan Šijan je rekao da je Stojković još živ zahvaljujući filmu. Potom je nastavio. To što on uradio nije sada predmet samo pamćenja, on je živ i dalje. I to zahvaljujući eto, filmu koji možda nije toliko voleo kao pozorište, ali eto, to je neka vrlina filma da neke stvari mogu ostati zabeležene na način koji će najbolje prikazati njegovo umeće glumačko. Ono što je interesantno, to je jedan period u kom se on pojavio, u kome se začeo i najznačajniji period u srpskom filmu Crni talas, u kome su filmski autori počeli da traže drugčija lica, ne neke lepuškaste ljude i lepe devojke, već i neka interesantnija lica koja su im delovala možda specifičnije, kao neki obični ljudi, iako oni nama deluju prilično neobično. Ako danas pogledamo, to je izbor glumaca koji postoje u ateljevu. On je bio zahtevan glumac, znači niste mogli s njim samo da radite tako što ćete nešto mu kažete kao ajde. Ne, on je onda stane postavlja pitanje, naterate da mu se obratiš, posvetiš, da se malo raspravljaš sa njim, ali je to imalo neke rezultate, on je uspevao da nas ubedi. Iz Beograda za SBS, Hranislav Nikolić. Umala se ne udavi. Da sam ja pao u reku, kake sam sreće, odmah bi se udavio. Ovaki kao ja, ne zave se tako lako. Ovaj vampir uvek sve pokvari. Za Beograd, za Beograd, Kirvom Krstić, Kirvom Krstić, upravo se narod sprema. Se razloge za Putina, same sreće valja nema, same sreće valja nema, nema joj. Ne. Vi ste slušali SBS program na srpskom jeziku ovog popodneva u Melbourneu. Sa vama je bio Zoran Subić. Sledeća emisija na srpskom jeziku je u subotu u 15 časova. Želim vam prijatno popodne i prijatno veče. Do slušanja u subotu u 15 časova. Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.